Info Bijeljina. Mi smo prošle sedmice dogovorili prodaju. Sljedeće sedmice je dogovorno potpisivanje ugovora. Pogon obrježje, znači površine 61.000 metara kvadrat, znači to su bili naši objekti i ekonomsko dvorište koje je služilo za upotrebu tih objekata. Prodat je po onoj cijeni umanjeno 30%, jer u prvoj licitaciji nismo imali zainteresovanih. Znači za iznos, kada se preračuna ti 30%, izađe 765.000 maraka i ta sredstva idu, znači se koriste izmirenje obaveze prema bankama, odnosno prema Bobovar banci. Info Bijeljina.